Opšta bolnica Pirot po tradiciji organizuje s jeseni, odnosno već tu u septembru, tradicionalno operativnu školu urologije koja je na dobrom glasu u Srbiji, okuplja brojne stručnjake. Pa evo da kažemo, doktore Petroviću, verujem da su pripreme u veliku toku. Pripreme su u toku, ja bih rekao da su već u završnici, već imamo stotinak lekara, urologa iz Srbije i iz okoline koji će biti gosti 16. i 17. septembra u opštoj bolnici Pirot. Biće urađeno 7 operacija, toku je u planu, prvog dana 16. dve radikalne operacije karcinoma prostate, a u subotu 17. peta operacija takozvanih transuretralnih resekcija, naš narod voli da kaže laserske operacije. Cela poenta priča je u primjeni načina resekcije benignog tkiva prostate, tako da će ove godine stvarno biti urađene dve laserske operacije, jedna je vaporizacija i dve resekcije strujom, monopolarnom i bipolarnom. Biće gosti iz Bugarske, biće gosti iz Makedonije, biće gosti iz Slovenije sa svim našim eminentnim stručnjacima iz oblasti urologije sa Urološke klinike u Beogradu, u Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu.